Centar za socijalno preventivne aktivnosti GRIV u saradnji sa UNICEF-om realizuje projekat horizontalne razmene, prenošenje beogradskog iskustva u 9 opština u Srbiji vezano za realizaciju, napređenje, tačnije realizacije vaspitnih naloga. Pirot je jedna od tih 9 opština. I nama je veliko zadovoljstvo što smo imali priliku da sarađujemo sa njima, što ćemo sarađivati do kraja oktobra zvanično na samom projektu, s obzirom na to da je Pirot opština koja vrlo u fokus stavlja decu, porodicu i mlade i samim tim vrlo su fokusirani na razvijanje i preventivnih programa i različite inovacije vezano za usluge, pa samim tim i realizaciju vaspitnih naloga. I ono što je nama zapravo bilo jako bitno jeste da oni za početak prepoznaju koje to već resurse oni već imaju, čime već raspolažu u zajednici, onda nekako posle toga uz sve obuke nekako je išlo lakše i išlo prirodnije razvijanje tih samih usluga, pa tako imamo i savjetovalište u okviru doma zdravlja i razne neke planove sa njima kako ćemo dalje razvijati te usluge u zajednici. Od aktivnosti zvanično još nam je ostala ta završna konferencija gde će oni prikazati svoje rezultate koje su ostvarili od juna meseca prošle godine, a pored toga imaju svakako na raspolaganju mentorsku podršku GRIG-a vezano za vaspitne naloge koji će se realizovati u tom periodu, a verovatno i nakon toga. Da.